ponavljam i kažem, ima nekih citata učenjaka, pretežno od uleme Taguta, iz kojih se ne baš dovoljno jasno, ali nekako previše generalno, previše općenito, kad se spominje mali kufr u suđenju, uslovljavaju da bi kufr bio mali kufr, pazite, precizno su stvari ovo, da bi kufr bio mali kufr, uslov je da vlada šerijat, a mali kufr se odnosi da ako ponekad sudija presudi nečim drugim. Nečim drugim. Dakle, ako se želi reći da je mali kufr, da sudija ponekad presudi nečim drugim, na ovaj način da ubicu kazni sa 5 godina zatvora, ili da pijanicu kazni sa 50 eura kaznom, to je laž, to nije ispravno. A ako se želi da presudi nečim drugim, kao što rekao, da izmanipuliše, da ne uspostavi svjedočenje na ispravan način, da obori validnost svjedočenja i da onda presudi opet Allahovim hukmom, ali ne onim hukmom koji je za pravo stanje. Razumete? Dakle, da nešto izmanipuliše, da nešto iskrivi. Treće, opet veliki kufr, ali država je ispravna, država je šerijatska, sudi se Kur'anom i sunnetom, ali se nađe budala koja se usudi da ponekad, kao što rekao, u nekom iznimnom slučaju, da presudi hukmom mimo Allahovog hukma. I kažem ovdje, ovo je također veliki kufr. Zašto? Zato što i on, koliko god da čitavog života, 100 puta je presudio ispravno, 100 puta je bludnika naredio bičevati ako je bio neoženjen, a 100 puta je bludnika bludnicu naredio kamenovati ako je bila udata, oženjen, ako jednom to svojevoljno uradi, a svjedočenje se validno bude, i kametul huđe se uspostavi, a on presudi po nekom drugom zakonu, svakako da učini veliki kufr. Kako može biti mali kufr? Samo zato što je jednom, jel? Treba da bude 4 ili 5, ili može 3 put, kad uradi 4. put, onda je kafir. Šta? Nema sumnje da je to veliki kufr. Tahkim zakona mimo Allahovog zakona. Uzimanje za sud, za sudiju zakon mimo Allahovog zakona, propis mimo Allahovog propisa, da se njime presude, da se taj propis hukm primijeni nad ljudima, je nevjerstvo makar se jedan jedini put učinilo. Ako čovjek zna ispravan propis. A kažemo, ovo su krupne stvari u zakonodavstvu, čovjek je kadija, ne pričamo nekom ko će da lupi u ćošku džamije, da misli da je halal ili haram ofarbati kosu crno. Da nekakav tamo neki propis oko kojima govora u leme i govora i govora. Ili ne znam, kratiti bradu na ovu dužinu, već nešto što je od kaznenog zakona, nešto što je od hududa, nešto što propisi koji izvedu za čast, za života, za imetke ljudi, a on još kadija, učen, postavljen od strane islamske vlasti i da presudi hukmom za koji se zna da nije za Allahove knjige i suneta poslanika za srem, on je nevjernik. On je nevjernik velikog nevjerstva. Nema tu kufr, du ne kufr.